Pouka svetoga Tihona Zadonskog. Kao što baštovan obrezuje drvo i nepotrebne grančice i izdanke seče, kako oni, kada izrastu, ne bi drvetu štetili, tako i svakom hrišćaninu priliči da obrezuje srce svoje i od srca pomisli zle, čim se one iz srca pomale i pokažu, da narastujući ne bi štetu nanale unutrašnjem duhovnom čoveku. I kao što nepotrebne grančice i iznikli izdanci drvetu oduzimaju sok, pa ga tako neplodnim čine, da bi se ono potom i osušilo, tako i zle pomisli, ukoliko se u samom početku ne saseku, već im se dopusti da se razvijaju unutrašnjeg duhovnog čoveka u nemoć bacaju, neplodnim čine, a dušu čoveka učine nalik sasušenoj grani. Grana sasušena se iz vinograda Hristovog napolje izbacuje, Evanđelje po Jovanu. Takva duša na kraju sagori, kako nam Sveto pismo kazuje. A već i sekira kod korije na drveću stoji, svako dakle drvo koje ne rađa dobra roda, sječe se i u ogranj baca, Evanđelje po Mateju. Vidiš kako se otac lošeg i nepokornog sina posle mnogih saveta i očinskih kazni odriče i odbacuje ga od sebe, nasledstva lišava. Tako i Bog čini sa hrišćanima. One loše, on savetuje i tajno kroz savest i javno rečima proroka i apostola i propovedima učitelja i pastira crkve i obećanjima budućeg dobra i pretnjama, kaznom, privremenom i večerom i kaznama koje na njih popušta. I svim tim on upućuje na istinsko preumljenje i pokajanje. Međutim, ono koji ne prestaje da greši i prenebregava ovakvu njegovu blagost, krotost i dugotrpeljivost, on se odriče i odbacuje ga i lišava ga nasljeđa večnog života. Tako on odbacuje od sebe nepokorne i uporne Jevreje koje nisu ispravili ni reči proroka, ni kazne Božje, ni saveti, ni čudesa i milost Sina Božjeg koji se u telu javio, nego su se oni šta više ozlobljeni na njega koji je došao da ih spase, pobunili, mučili ga i ubili. Zato vam kažem da će se od vas uzeti carstvo Božje i daće se narodu koji donosi plodove njegove. Isto tako su odbačeni od Boga i oni koji ni milost ni kazna Božja boljima učinile nisu. Isto to biva i sa neispravnim hrišćaninom kog ni griža savesti, ni milost Božja i obećano večno blaženstvo, niti strah od pakla, niti šta drugo na pokajanje ne može da navede. Praštite, braći i sestre, nam je grešnim jedni drugima. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmetni, pomiluj nas. I duhovi tvojemu, prokimen glas drugi, krepost je moja i pjenije moje, Gospodi, bismnjevo spasenije. Krepost moja i pjenije moje, Gospodi, bismnjevo spasenije. Kažnjavajući kazni me, Gospod, ali me smrti ne predade. Krepost moja i pjenije moje, Gospodi, bismnjevo spasenije. Krepost moje i pjenije moje, Gospodi, bismnjevo spasenije. Čitanje iz poslanice Korinćanima i Galatima svetog apostola Pavla. Braćo, Bog i Otac Gospoda našega Isusa Hrista, koji je blagosloven vavek, zna da ne lažem. U Damasku namesnik cara Arete čuvaše grad Damask, želeći da me uhvatim, ispustiše me kroz prozor u kotarici preko zida, te izbegoh iz njegovih ruku. Ne koristi mi da se hvalim, jer ću doći na viđenja i otkrivenja Gospodnja. Znam čoveka u Hristu, koji pre 14 godina, da li u telu ne znam, da li izvan tela ne znam, Bog zna, bio odnesen do trećega neba. Znam da taj čovek da li u telu, da li izvan tela ne znam, Bog zna. Bi odnesen u raj, čune iskazane reči koje čoveku nije dopušteno govoriti. Takvim ću se hvaliti, a samim sobom neću se hvaliti, osim ako nemoćima svojim. Jer kad bi se ih hteo hvaliti, ne bih bio bezuman.
jer bih istinu kazao, ali se uzdržavam, da ne bi ko pomislio za mene više od onoga što vidi u meni ili čuje od mene, i da se ne bih pogordio zbog mnoštva otkrivenja, dade mi se žalac u telo, anđeo satanin, da mi pakosti da se ne ponosim. Za njega tri puta Gospoda molih da odstupi od mene i reče mi, dosta ti je blagodat moja, jer se sila moja u nemoći pokazuje savršena. Zato ću se najradije hvaliti svojim nemoćima, da se useli u mene sila Hristova. Braćo, pre dolaska vere bismo pod zakonom čuvani i zatvoreni za veliku veru koja se imala otkriti. Tako nam zakon postade vaspitač za Hrista, da bi se verom opravdali, a kad dođe vera više nismo pod vaspitačem, jer ste svi sinovi Boži verom u Hrista Isusa, jer koji se god u Hrista krstiste, u Hrista se obukoste. Nema više Judeja ni Jelina, nema više roba ni slobodnoga, nema više muškog ni ženskog, jer ste vi svi jedan čovjek u Hristu Isusu, a kad ste Hristovi, onda ste seme Avramovo i naslednici po obećanju i duhovi tvojemu. Aliluja, aliluja, aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja. Uslišit ćete Gospodu dan žalosti, zaštitit ćete ime Boga Jakovljeva. Aliluja, aliluja, aliluja. Gospode, spasi caraju, sliši nas u danu koji te prizove. Aliluja, aliluja, aliluja. Trpeći potrpe, Gospode, i obrati pažnju name i usliša moljenje moje. Aliluja, aliluja. Hoćete da vama čine ljudi, činite tako i vi njima. I ako ljubite one koji vas ljube, kakva vam je hvala, jer i grešnici ljube one koji njih ljube. A ako činite dobro onima koji vama čine dobra, kakva vam je hvala, jer i grešnici čine tako. I ako dajete uzajam onima od kojih se nadate da ćete dobiti, kakva vam je hvala, jer i grešnici grešnicima daju uzajam da dobiju opet onoliko. Nego ljubite neprijatelje svoje i činite dobro i dajte uzajam, ne nadajući se ničemu. I plata će vam biti velika, i bit ćete sinovi Svevišnjega, jer je On blag i prema nezahvalnima i zlima. Budite dakle milostivi kao i Otac vaš, što je milostiv. Reče Gospod priču ovu, Carstvo nebesko će biti kao 10 devojaka, koje uzeše svetike svoje i ziđoše u sretanje ženiku. A 5 njih bijahu mudre i 5 lude, jer lude uzeše svetike svoje, ne uzeše sa sobom ulja. A mudre uzeše ulje u posudama sa svetikama svojim. A budući da ženik odocni, sadremaše sve i pospaše.
a u ponoći stade bika. Evo ženik dolazi, izlazite mu sretanje. Tada ustadoše sve devojke one i ukrasiše svetike svoje, a lude rekoše mudrima, dajte nam od ulja vašega, jer se naše svetike gase. A mudro govoriše govoreći, da ne bi nedostalo i nama i vama, bolje idite prodavcima i kupite sebi. A kad one otidoše da kupe, dođe ženik i spremne uđoše s njim na svadbu i zatvoriše se vrata. A posle dođoše i one druge devojke govoreći, Gospodaru, Gospodaru, otvori nam. A on odgovarajući reče im, zaista vam kažem, ne poznajem vas. Bdite dakle, jer ne znate dana ni časa u koji će sin čoveči doći. Sestre, takav je dan se potrafio da budu baš dva evanđelja, jedno do drugoga. Ovom mudrim i ludim devojkama Gospoda se uči da se trudimo da saberemo blagodat Duha Svetoga. To je cilj hrišćanskog života. To je ono najvažnije, suština naše vere. Jer po tome će nas Gospodi poznati kad dođe. To je ono svadbeno odelo koje je tražio car od čoveka koji je ušao na svadbu. To su upalje lampe kod mudrih devojaka. A ove lude devojke su živjele baš ovako kako kaže ovo prethodno evanđelje. Znači, davali su uzajam onima koji mogu da vrate. Bili su dobri prema onima koji su dobri prema njima. Znači, nisu one nešto loše radile, ali nisu radile dela Hrista radi. Znači, ako radimo tako, to je zemaljska trgovina, u toj zemaljskoj trgovini nema nagrade sa neba. Nema blagodati Duha Svetoga. Znači, zato nas Gospod i poziva da se ostavimo te zemaljske. To svi rade i sve, to je tako uobičajeno. Ali to je taj farizejski kvasac koji je uhvatio ceo svet. Znači, i da radimo u zemaljsku trgovinu. Ja tebi, ti meni, ja ću tebi uslugu, ti ćeš meni i tako dalje. Na kraju kriminalci su fino. Svi pomažu i jedni drugima i tako dalje. Ali nema spasenja. Nema večne radosti. Mude devojke, to su one duše koje su uvek radile sve što su radile Hrista radi. Ako ih je neko grdio, one su blagosiljale. Ako ih je neko napadao, znači one su se molile, ako je neko bio grub, bezobrazan i težak, molile su se za takve duše. Jer svako ko upadne u greh, on je odsečen od Gospoda. Pogotovo u greh gordosti, onda je čovjek potpuno odsečen. Znači, to je trebamo svakog čoveka tako da gledamo kao bolesnika, a ne da skočimo odmah na njega, pa da ga zabijemo i još više u blatu. Ili kao što su u jučerašnjem evanđelju, kao što su drugovi prinili onoga bolesnika koji je godinama bio paralizovan, pa nisu mogli da ga donesu do Gospoda, pa su prokopali krov, pa ga spustili ispred Gospoda. Pa kaže, kad je Gospod video veru njihovu, onda je iscelio čoveka odmah. Znači, naše je da pomognemo. Znači, kako pomažemo jednom čoveku bolestom i teškom i grešnom? Pomažemo tako što počnemo da se molimo za njega. To su pomoćnici, to su nosila koja su tog čoveka donela ispred Gospoda, da ga Gospod vidi i da ga isceli. To je to što mi treba da radimo. A ne da se stalno ogovaramo i jedni drugi osuđujemo i pravimo se pametni, ko je pametniji i tako dalje. I onda nas đavo vrti u krug, što kaže, danima i godinama prođe život. A gde su, kako će nas anđeli poznati? Bili smo u crkvi, što kaže, sve smo to radili, ali kad izađemo pred Gospoda, neće svetliti duše naše, ako nismo se ovako ponašali. Ako nismo shvatili šta je
suština. Evo, Sveta Petka je shvatila, Sveti Sava je shvatio. Sveti Sava ima u svojoj isposnici tipik takav da se sreda i petak postila da vodi, bilo da Božić padne u sredu ili petak. Ja sam bio na slavi Svetog Simeona Mirotočivog, kod oca Nikodima. Pala je slava, ja mislim, u petak. On je rekao, bit će 10 gostiju, pitao me da li da pravim ribu. Ja sam rekao da umem. Kupili smo 10 riba i nismo jeli ribu, on je jeo pirinač. On je postao na vodi. Tako je to, od Svetoga Save, ali tako je zato što je bio takva Sveti Sava i što je bila takva Sveta Petka, oni su se posvetili. Oni svetle, već stotinama i stotinama godina i pomažu, zato je Sveti Sava mogao da podigne ceo narod. Zato što ono što je prepovedao, on je ono i činio, i učio je ljudi, ljudi su to prihvatali. E to su naši veliki primjeri, a ne fudbaleri, košarkaši i šta ti ja znam šta, kakvi sve idoli. Idolatrija se sad vraća na velika vrata i preko ovih sakoćala što bi svi postajemo zarobljenici. Neko je rekao dok su telefoni bili vezani žicom, mi smo bili slobodni, a sad nismo, kad čovjek ustane, odmah se pita, nemo je telefon i tako dalje. Nema, imamo samo dva izbora, ili da budemo pravoslavni, ili da budemo pod magijom, potpuno zamagijani i hipnotisani. Znači, ko nije pravoslavan, on je potpuno zamagijani pod magijom. Znači, postoji ta vertikalna i horizontalna, kako je objasnio otac Arsenije. Horizontalna, to su ove babe vračare, ekstrasensovi, šta ja znam. A vertikalna, to je astrologija, kabala, masoni, iluminati, novi svjetski poredak. Znači, sve je to pod magijom. Jedina šansa da ne budemo omađijani je da budemo istinski pravoslavni. A to ne znači da upalimo sveće na Božić i na Vaskrs ili na Badnje veče i na veliku, veliki petak i da se najedemo na slavama, nego to znači ovo drugo, ovo što nas Gospod uči preko ovih svetih evanđelja. Znači, da smo stalno u crkvi, da postimo se, postoje se trudimo. Nije to nikakva sekta, to što komunisti, ateisti, satanisti stalno ponavljaju, to nije istina. Znači, istinski pravoslavci, istinski ljudi koji veruju u Gospoda, oni idu stalno u crkvu i oni postoje sve postave i trude se i u kući da se pomole i tako da. Pa kad smo 10 godina u tome, onda možemo da kažemo da smo pustili mali koren i da smo pravoslavni. E, ako hoćemo, znači imamo naš izbor. Ili ćemo biti zamagijani i bit ćemo, što kaže, igračka u rukama satane, ili ćemo biti ljudi koji će se truditi da liče na Svetu Petku i na Svetoga Savu.